Ultrazvučni aparat omogući će obavljanje skrininga za razvojne poremeće kukova kod beba. Ova donacija podići će kvalitet rada pedijatara u dečijem dispanzeru Čačku, a bebama i njihovim roditeljima omogućiti bolju dostupnost zdravstvene zaštite, rekao je direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Pajović, zahvalivši se Komercijalnoj banci i fondu B92 na ovoj značajnoj donaciji. Kod novorođene dece do 1% i više, ima e, poremećaja kukova. A mi sada, znači, imamo priliku da odmah novorođena deca i kasni odrećad budu pregledani tri puta u toku jedne godine. Znači, naši pedijatri ako primete neku anomaliju, da mogu na vreme da reaguju i da se to dalje prosledi. To je to. Do sada se to radilo u bolnici, a sada je ta usluga dostupna ovde u Domu zdravlja. Donacija opreme Domu zdravlja u Čačku je deveta od početka akcije zajedno za bebe koju Komercijalna banka u saradnji sa fondom B92 sprovodi od 1. juna 2014. godine. Svečanom uručenju aparata prisustvovali su predstavnici donatora Doma zdravlja u Čačku i medicinsko osoblje. Izvršni direktor Komercijalne banke Goran Milićević istakao je da oprema za bolnice i domove zdravlja koju banka nabavlja predstavlja ulaganje u budućnost Srbije. Na inicijativu lekara Doma zdravlja u Čačku doš, po, prim, dobili smo taj zahtev koji smo dalje procesuirali, a u, u okviru ove akcije zajedno za bebe gde je komercijalna banka donijera sredstva, a fondacija b zajedno sa fondacijom B92 omogućeno je da taj aparat dospe ovdje i u naš grad. Mi nastavljamo sa akcijom u drugim gradovima Srbije, Mi smo doneli odluku da ostavimo deo akcije zajedno za bebe i to će biti jedan od glavnih naših projekata društvene odgovornosti. Ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da će Komercilna banka i dalje misliti o budućnosti i Srbije i naše deca. Akcija Zajedno za bebe realizuje se tako što za svako plaćanje koje klijenti učine svojim karticama, Komercijalna banka donira vlastita sredstva za obnovu porodilišta u Srbiji. Po svakoj transakciji banka izdvaja dinar i po. Do sada je prikupljeno ukupno 47 miliona dinara, a za donaciju u dečijem dispanzeru u Čačku izdvojeno je 1,1 milion.